U Tuzlanskom studiju su gospoda Slađan Ilić, predsedavajući Skupštine, i Mijo Krešić, poslanik HDZ-a u Skupštini Tuzlanskog kantona. Dobar vam večer i dobrodošli. Dobro večer vama i gledateljima federalne televizije. Vama i gledalacima federalne televizije. Gospodine Iliću, mnoge su zamjerke na rad vlade. Da li je vlada kršila zakonske i ustavne odredbe? Moje mišljenje je da vlada nije kršila ni ustavne ni zakonske odredbe, s obzirom da to niko niti je dokazao. To je samo obrazloženje 22 poslanika koja su potpisala, s obzirom da su u nekim resorima i danas poslanici koji, ministri koji u skupštini Tuzlanskog kantona, znači imaju svoje poslanike na BPS i Narodna stranka Radom za boljitak, znači jedan apsurd da sami i oni sami za svoje ministre tvrde da nisu radili ustavno, tako da je tu jasno da se tu ne radi o kršenju ustava, nego da su to neke druge stvari u pitanju. Jedan od zaključaka koji je večeras usvojen jeste onaj da se vladi onemogućava trošenje određenih sredstava i dakle imenovanje nadzornih odbora i drugih tijela. A visoki predstavnik Valentin Incko je, kada je riječ o federalnom nivou, upozorio da su takvi zaključci neustavni. Šta u tom kontekstu znači usvajanje danas ovoga zaključka? I o tim zaključcima se je glasalo po mehanizmu vitalnog nacionalnog interesa, s obzirom da su klub Hrvata i na to pitanje uložio ustvrdio da je to pitanje sa liste vitalnog nacionalnog interesa i znači nisu usvojeni ni ti zaključci do odluke Ustavnog suda. A to što je uradio gospodin Vinsko, naravno, to, o tome treba razmišljati oni koji su predlagali zaključke. Samo ako mogu, zbog objektivnog informisanja javnosti, naravno, ja ne bih uopšte ulazio u odluke kluba Hrvata, niti imam na to pravo, niti to želim, ali prije izjašnjavanja o zaključcima sam javno, znači, za skupštinskom govornicom pitao predsjednika kluba Hrvata da li je i zaključci se tretiraju kao, da se glasa kao pitanje vitalnog nacionalnog interesa, i naravno predsjednik kluba je ustvrdio da je to tako i zato se tako izjašnjavalo. Za sve ono za što je večeras povučen vitalni nacionalni interes, čekat će se još na odluku Ustavnog suda. Budžet nije usvojen, očito će kriza još potrajati. Šta do tada, šta s građanima? Nacrt budžeta je usvojen na prethodnoj sjednici Skupštine, znači na 31. sjednici, i u obavezi je vlada Tuzlanskog kantona da predlog budžeta pošalje u parlamentarnu proceduru, znači u narednom periodu do kraja mjeseca, do 20. marta, s obzirom da je 10 dana prije održavanja sjednice, mora biti redovna sjednica Skupštine do kraja marta mjeseca, na kojoj će biti razmatran predlog budžeta, i ja lično mislim da će svi poslanici biti, bez obzira na ova politička previranja, biti odgovorni i uz određene prijedloge, sugestije, amandmane usvojiti budžet Tuzlanskog kantona. Mi kao, sad s obzirom da dolazim ispred SDP-a, želim reći da smo mi na prethodnoj sjednici, s obzirom da smo imali najave oko ovih političkih previranja, predložili da raspravljamo odmah o prijedlogu budžeta i da to ide po hitnoj proceduri, onako kako je to urađeno još u nekim drugim kantonima. Međutim, evo, ova neka nova vladajuća većina nije to prihvatila, tako da se raspravljalo nacrtu, ali ja sam ubijeđen da će svi poslanici, nadam se i gospodin Krešić koji ovdje sjedi, biti dovoljno odgovoran da taj budžet usvojimo u zakonskom roku do 31.3. kako ne bismo imali krizu i u tom dijelu. Kratko samo još, molim vas, budžet usvaja skupština, poslanici u skupštini Tuzlanskog kantona i u svakoj skupštini, u svakom parlamentu, i odgovornost za usvajanje budžeta je na skupštini, a na vladi da ga samo uputi u parlamentarnu proceduru. Evo kratko još da zaključimo. Dakle, građane zanimaju njihovi interesi, a to je da budu obezbjeđena sredstva za normalno funkcioniranje. Tako da, evo, nadamo se i mi da ćete uskoro, dakle, da riješite i taj problem. Sve što bude u mogućnosti, u mojoj moći, u skladu sa Ustavom i zakonom, naravno da ćemo uraditi. Gospodo, hvala vam što ste bili gosti Trećeg dnevnika.